Slavite li nešto posebno? Da, želimo dragom Bogu zahvaliti za sva dobročinstva. Znate, svake godine slavimo dane kruha i želimo Bogu reći hvala za sve plodove zemlje kojima nas daruje. Bravo, bravo, baš ste dobra djeca. Vaš blagdan je bio prije 8 dana. Sjećate li se molitve koju sam vam uputio? Da, zagovaram te kod dragoga Boga. Ovaj tjedan mnoge sam molitve primio, ali nešto me dovelo baš u Vinjane. Dragi Bog poslao, jer želimo zahvaliti vašom pjesmom. Hoćete li vam pomoći? Da, rado. Hvaljen budi Gospodine moj sa svim stvorenjima svojim, napose sa bratom Gospodinom Suncem. I svojim nas zrakama grije. Ono je lijepo i sjajne je svjetlosti puno. Slika je svevišnji tvoga božanskog sjaja. Hvaljen budi Gospodine moj po bratu našem mjesecu i sestrama zvijezdama. Sjajne, drage i lijepe po nebu prosilo svoj. Hvaljen budi Gospodine moj po bratu našem vjetru. Po zraku, obloku, po jasnoj vedrini i svakom vremenu tvojem kojim uzdržavaš stvorilo svoje. Hvaljen budi Gospodine moj po sestri nam vodi. Draga i čista. Hvaljen budi Gospodine moj po bratu našem ognju. Rasvjetljuje noć, on je